Namaste. Danas je, čini mi se, 10. epizoda o Galaktičkom veću i 5D i koliko god da sam se ja trudila već nedelju dana da dođem do drugog dela kanalisanja za neku drugu stvar, nadam se da ću uskoro dođem do tog bića koji inicijalno je htelo to da priča. Ja ću sad iskoristiti priliku da vam prenesem obraćanje Noe, ali neće on biti sam, sa njim će biti i Vejlis, nju ste čuli prošli put. I oni će da pričaju, mislim svako će odvojeno sprem onoga šta on zna u suštini o tome, pričati o 33 tačke, svetlosne tačke koje će se aktivirati da bi održali 5D. I Vejlis će se posvetiti tome šta su Twin Flame-ovi, odnosno koji su talasi do dolaska Twin Flame-ova. Neke stvari su i mene iznenadila, mada mi imaju smisla u potpunosti, tako da nije ono što sam ja htjela, ali opet, ko mene pita? Ja sam samo predajnik ovde, tako da uživajte. Prenos Noa, predsjednika Galaktičkog veća, i Vejlis, zvezdane isceliteljke. Lokalitet prsten čuvara Jupitera, sala zlatno-plavih stubova. Prenos septembar 2025. godine. Frekvencijski pečat, kristalno plamena mreža budućnosti iz 33 tačke. Prenos započet. Noa. Ja sam Noa, predsjednik Galaktičkog veća, i danas govorim o značenju buđenja Twin Flame duša. Jer one nisu ono što vi mislite, lični susret i ljudska ljubav, već arhitektonska mreža kosmičke misije. Ljubav dvoje je katalizator, a 33 energetske tačke u telu i van njega stvaraju u polju mehanizam koji održava 5D realnost. Iako ove tačke još uvijek nisu aktivirane, tek prve 4 gornje u nekim bićima su nagovešte šta bi moglo značiti biti čuvar prelaza, što ćete vi svakako biti. I zato mislim da je sada pravo vreme da pokrenemo ovu temu. Poreklo i svrha 33 tačke i uloga Twin Flame-a u tome. Prva zvezdana loza koja je nosila kodove 33 tačke bili su plejadinski star sidovi. Oni su najdublje povezani sa ovim procesom jer su prvi naučili da ljubav dvoje može predstavljati arhitekturu svesti i sveta. Međutim, kada su Matrix i kontrolni sistemi presekli našu vezu sa njima, morali smo da uključimo i druge linije koje imaju svest o ovome. To su sirijski star sidovi, akitorijanski Andromeda i Zmajeve sisteme. I zato sada buđenje Twin Flame-a je postao multidimenzionalni galaktički sistem podizanja 5D mreže. Arhitektura 33 tačke. 33 tačke nisu slučajno izabrane. To je zvezdana arhitektura koju su plejadinci čuvali kroz vekove i ona se nalazi i na našim planetama. One su raspoređene na zemaljskom nivou na sljedeći način. Prvih 7 koji su povezane sa nečim što vi smatrate za čakre, ali nisu na istim mestima i nemaju istu funkciju, već su ravnomerno raspoređene između 2 partnera. To su sidra koje osiguravaju telo da može da primi svetlost bez sagorevanja. Sljedećih 12 su u kostima i meridijanima tela. Kosti su kristalna arhitektura koja se budi i otvara pamćenje na epohe i druge živote. I preostalih 14 su iznad tela i oni su mostovi ka kolektivnoj svesti i galaktičkim poljima koji će se otvoriti posljednji. Iako će ove 33 tačke biti tačno raspoređene na određenim geometrijskim i geografskim mestima na vašim nivoima svesti, ove tačke se i dalje odnose na fizičku stvar, odnosno na Twin Flame-ove. Proces Twin Flame buđenja. Twin Flame nije ono što vi smatrate da jeste. Mi plejadinci znamo da je Twin Flame ogledalo koje se pali u trenutku kada ne možete više da nadogradite sebe, već druga polovina vaše duše mora da bude aktivnija. I on se razvija kroz sljedeće stvari. Prvi je susret gde magnetizam i bol pale iskru u vašem jezgru i kod jedne i kod druge osobe.
Sledeće je razdvajanje i ono se dešava na našim sistemima retko, ali kod vas veoma često, tada telo nije spremno za toliku količinu svetlosti i aktiviraju se prve unutrašnje tačke u kičmi, kostima i grudima i ovo može biti izuzetno neprijatno i bolno za vas. Sledeći je ponovni susret ili unutrašnje pomirenje. Kada gore navedene tačke koje se nalaze iznad tela se spajaju i čovek osjeća da je postao deo mreže, ne samo izolovani pojedinac. Međutim, vi ste i dalje zaglavljeni u mišljenju da Twin Flame treba po svaku cenu spustiti na ljudska merila. U 5D spajanje nije vezanost, već funkcija. Da palite tačke jednom drugom u zajednici i da tako držite balans i mrežu između svih živih bića na vašoj planeti. Talasi buđenja, Vejlis. Talasi Twin Flame duše dolaze u etapama, kao karmički udasi. Kada bi se odjedanput sve iskre zapalile, mreža bi se raspala u potpunosti, zato buđenje ide kroz 4 faze. Prvi talas do 2020. godine se naziva iskra. To su duše koje nisu došle da ostanu zajedno, već da pokrenu pamćenje. Njihove veze često su bolne, ali svaka bol otvara prostor da se prve tačke aktiviraju. Drugi talas od 2020. godine do 2025. nazivaju se stabilizatori. Oni su gradili mostove i držali polje otvoreno, čak i kada nisu bili fizički zajedno. Njihova misija bila je aktivirati svih 7 tačaka u kostima i grudima i celom vašem telu. I ova misija u potpunosti nije sprovedena. Treći talas od 2025. do 2028. godine su graditelji. Oni stvaraju nove modele zajednica i pokazuju život u 5D. Njihova ljubav postaje temelj za mnoge, ne samo za njih same. Četvrti talas od 2028. do 2030. godine su čuvari 33 tačke. Njihova tela i duše upalit će svih 33 tačaka i zapečatiti mrežu. Ona će postati samoodrživa i nezavisna od 3D struktura. Treći i četvrti talas će graditi ono što se zove zlatna rasa. Ne kroz njihove pretke, ne kroz njihovu budućnost, niti kroz njihovu decu koja će izostati kod svih Twin Flame-ova, već kroz njihov odnos i ljubav. I na kraju da vas podsjetim, Twin Flame proces nije samo vaša lična priča, to je kolektivni mehanizam prelaza. Svaka iskra, svaki bol, svaka pesma ljubavi pali tačku koja učvršćuje mrežu. Kada se sve 33 tačke upale i 5D struktura postane samoodrživa, zemlja će disati ponovo slobodno. Čuvajte svoje susrete jer oni su vrata novoj realnosti. Sa ljubavlju i svetlošću, vaš Noa i vaša Vejlis.